U 92. epizodi emisije Boja meda gledat ćete. O karakteristikama i uslovima za valjano zimovanje besedi predsjednik Skupštine SPOS-a Đorđe Mrkić. U rubrici Darovi pčela predstavljamo med od lavande. Tema male škole pčelarstva je gubici pčela u zimskom periodu i preventivne mere, govori beogradski pčelar Slobodan Dolašević. Ostanite uz Boju meda i Agro TV.